Пример разговора. Жарична дулина е 50 мм. Početak dijaloga. Kamera je na 50 mm. Nastavak dijaloga. Žarišna duljina je 50 mm. Primjer razgovora. Žarišna duljina je 100 mm. Početak dijaloga. Žarišna duljina je 100 mm. Nastavak dijaloga. Žarišna duljina je 100 mm. Nije dozvoljeno snimanje dijaloga s različitih žarišnih duljina. Primjer razgovora. Žarišna duljina je 50 mm. Nastavak dijaloga. Žarišna duljina je 100 mm. Dozvoljeno je establišen šat snimati s jednom žarišnom duljinom, a zatim dijalog s drugom žarišnom duljinom. Establišen šat snimamo s 50 mm. Početak dijaloga. Žarišna duljina je 100 mm. Nastavak dijaloga. Žarišna duljina je 100 mm.